budući da vam je raspored danas prilično gust od rođendana do rođendana evo onako da sumiramo kojim se sve uspjesima možete pohvaliti kako će danas izgledati svečanost da kao što ste i rekli u najavi Crnogorskog narodnog pozorišta slavi svoj dan 1. novembar u podne će biti organizovana manifestacija na kojoj ćemo uručiti godišnje nagrade i priznanja našim zaposlenima, uručit ćemo zahvalnice subjektima i pojedincima koji su svojim zaražničkim angažmanom doprinijeli afirmaciji Crnogorskog narodnog pozorišta. Večeras u 8 će na velikoj sceni Crnogorskog narodnog pozorišta biti izvedeno muzičko scensko dijelo Laltro Giacomo, Dakle, u čast obilježavanja stotinu godina od smrti Đakoma Pučinija, dakle, jednog od najznačajnijih kompozitora u istoriji čovječanstva. Zadovoljstvo mi je što i na taj način prosto Crnogorsko narodno pozorište unapređuje međunarodnu saradnju, u ovom slučaju sa Republikom Italijom i u saradnji i uz ambasada Republike Italije u Podgorici večeras i realizujemo ovaj događaj. Zaista nam je drago što će publika Crnogorskog narodnog pozorišta večeras na ovaj način biti u prilici da čuje i vidi najznačajnije italijanske umjetnike. Dakle, ovaj projekat nastoj u režiji Renata Raima također zadovoljstvo mi je što je sa nama večeras i maestro Carlo Bernini dakle stručna javnost cijenim zna, ali zbog šira javnosti bih rekao da je rič o a, muzičkom direktoru, dirigentu i kompozitoru čuvenog Andreja Bočelija. Dakle, to su najznačajnija mm -hmm. imena ne samo italijanske, nego i svjetske. Dakle, časti svjetske. što ćemo večeras i ugostiti takve ljude, ali imati prilike da uživamo u toj vrsti umjetnosti. Tako je. Tako da je to koncept i kontekst današnjeg dana. Pitali ste me za program i projekt, odnosno ocijenu prošle sezone i uh, rada 70. sezone Crnogorskog narodnog pozorišta, koja je bila jubilarna, kako i priliči nacionalnom teatru, matičnoj teatarskoj kući, jednoj od najznačajnijih institucija kulture u regionu. Dakle, imali smo šest premijera. Bile su to predstave Brod, prema tekstu režijane Đorđević. Prošle godine na ovaj dan smo imali premijeru predstave Posjeta, prema Diren Mature, jednog od najznačajnijih evropskih reditelja Aleksandra Morfova, također predstavu u 671 lov mlade i talentovane rediteljke Hane Rastoder. Januar je bio u znaku premijere predstave Ja sam ona koja nisam, prema jednočinkama jednog od najznačajnijih savrmenih hrvatskih dramskih pisaca Mata Matišića u režiji Vita Taufera. U februaru je bila premijera predstave smrti njenih hirovi prema portugalskom Nobelovcu Žozeu Saramagu u režiji Lidije Dejdović. Sezonu smo završili predstavom Ibzen Mašina, premijerom predstavi Ibzen Mašina, reditelj Kijane Vukotić, prema Ibzenovim dijelima Novorastubovi društva Heda Gabler i Neprijatelj naroda. Dakle, Također nastojali smo da osim premijera i osnovne djelatnosti publici ponudimo i referentan program muzičke i muzičko-scenske djelatnosti. Također smo u saradnji sa kolegama iz ambasade Italije u Crnoj Gori realizovali operski gala koncert. Imali smo novogodišnji koncert sa muzičarima iz Milanske skale. Imali smo gala koncert fondacije Miloška Radaglić sa Koliko je, evo da vas prekinem za trenutak, izazovno privući nove saradnike i predstaviti sve ovo što krajnje dolazi do nekog koja je ljubitelj pozorišta? Šta je ono što mi u suštini ne vidimo? Za pozorište je jako važno planiranje, za radu pozorište je jako važno da na vrijeme planiramo. Crnogorsko narodno pozorište u skladu sa njegovim organizacijalnim statusom jeste narodno pozorište, to u odnosu na zakon o pozoru, što znači da mora da se bavi inscenacijom dijela iz kulturne baštine Crne Gore, svjetske kulturne baštine, savremene domaće i strane drame. Jako je važno utvrditi temu sezone, repertoarski temat, odrediti naslove, odrediti um, autorske timove. Dakle, u odnosu na tu činjenicu mi možemo da govorimo o ovim konkretnim i, uh, rekao bih, uspješnim kategorijama. Kad koliko je teško i koliko je teško zapravo odigrati kriterijum, odnosno održati kriterijum predstava koje se predstavljaju na, na daskama nacionalnog teatra? Koliko je... često ne ilazite i na kritike? Kritike su uh, vrlo dobra i nekad i poželjna stvar. Ako ne reći o kritizerstvu, kritike su uvijek dobrodošle. Sad pitanje je u kojim kategorijama govorimo. Crnogorsko narodno pozorište je naviklo publiku da uh, prosto nudi programe i projekte koji imaju visoki umjetnički domet, uh, koji imaju taj umjetnički raftman koji je prosto uh, kao takav uh, primjeren i značajan i očekivan od jedne institucije ovog tipa. Tako da u odnosu na evo, sve naslove koje sam pobrao u prošloj sezoni, možemo da govorimo i o naslovima u novoj sezoni. Dakle, o rediteljima vi ste i registrovali u najavi da Crnogorsko narodno pozorište ulazi u finiš pripreme predstave Naličije, Borisa Liješovića. Nakon toga ćemo imati premijeru predstave gospoda Glembajevi. U goste nam dolaze i drugi referentni regionalno-stranni reditelji poput Diego Debre, Bre, poput Paola Mađelija. U saradnji s Kraljskim pozorištem Zetski dom ćemo realizovati predstavu, obnovu predstave princeza Ksenije od Crne mm -hmm. Gori, Zgranička Tugovanka doma Petrovića. Otvorit ćemo vrata mladim autorima. Također... Šta je sa regionalnim teatrima? Koliko je teško njih dovesti? Pa to se uh, obično uh, realizuje u saradnji sa tim sporazumima uh, na recipročnoj osnovi, tako da se narodno pozorište zaista može pohvaliti dobrom saradnjom sa institucijama istog ili sličnog tipa i nivoa organizacije u regionu. Vi znate da Imamo kontinuiranu saradnju s Narodnim pozorištem Beograd, Narodnim pozorištem Sarajevo. Potpisali smo sporazum sa kazalištem Marina Držića iz Dubrovnika. Prošle godine u CNP ugostava je Skopski MNT, pa ćemo i mi narodne godine uzvratiti posjetu Makedonskom narodnom teatru. Da ne najbran, dakle, gotovo sa svim teatrima iz regiona imamo sjajnu, kontinuiranu, prijateljsku saradnju i Nadam se da ćemo na taj način u tom duhu, u tom maniru nastaviti. Razumije se da gostovanje u regionu i inostranstvu zahtjevaju velika finansijska sredstva, tako da nastojimo da u uh, mjeri mogućeg obezbijedimo uh, našu prezentaciju i promociju u regionu i da naravno obezbijedimo uh, učešće, odnosno gostovanje drugih teatara iz regiona Hvala. u Crnoj Gori kako bismo međusobno mogli da sagledamo ono što je aktuelna produkcija. Hvala vam najljepše. Sretan rođendan i vama i glumcima, ali i svim onim ljudima koji su iza scene kao i ovi naše, naše kolege iza kamere. Svi su, vrlo, svi su vrlo značajni. Hvala vama lično i televiziji. Vi ste što pratite u kontinuitetu aktivnosti cnp dobrodošli danas u 12 sati i večeras na, na, na muzičko-svenjsko dijelo Latvrđakom. Pozdrav vam i gledocima. Hvala vam.